stroj za punjenje peristaltičke pumpe i oprema za zaptivanje posuda. Podešavanje protoka stroja za punjenje peristaltičke pumpe stabilno je i točno, manje od 1 podjelje negativnog ili pozitivnog odstupanja. Može napuniti većinu vrsta tekućina, poput raznih farmaceutskih proizvoda, kemikalija, kozmetike, hrane i drugih negranuliranih tekućina. Peri servo stroj za brtvljenje s konstantnom brzinom, ukupno 4 valjka za šivanje dovršena su istovremeno kako bi se osigurale visoke performanse brtvljenja. Primjenjivo na limenke, aluminijske limenke, plastične i papirnate limenke, idealna je oprema za pakiranje hrane, pića.